Generalni sekretar Evropske federacije novinara Ricardo Gutierrez rekao je u emisiji Slobodno Srpski da se danas suočavamo sa globalnom ugroženošću slobode medija. Od aprila 2015. godine mi smo prijavili u Evropi u 47 zemalja članica Saveta Evrope 642 prekršaja prema slobodi medija. Tu se podrazumevaju napadi, uključujući i 26 ubistava novinara. Turska je, prema rečima Gutierreza, zemlja gde je najgora situacija kad je u pitanju sloboda medija i bezbednost novinara. U svakoj zemlji u Evropi pojedinačno zapažamo taj trend, naravno ne na istom nivou od zemlje do zemlje. U Turskoj imamo više od 150 novinara u zatvoru. To nije slučaj u Francuskoj, ali u Francuskoj se tokom poslednjih nekoliko meseci desilo mnogo napada na novinare koje sprovodi policija protiv novinara koji nose žute prsluke, tako da se suočavamo sa globalnim ugrožavanjem slobode medija u svakoj zemlji pojedinačno. Gutierrez je kazao da u Evropi postoji 38 nerasvetljenih slučajeva ubistava i nestanka novinara, od kojih je 13 slučajeva u zemljama Evropske unije. Ako gledamo na nekažnjavanje za ubistva, Kosovo je najgore sa 15 ili 17, u zavisnosti od toga kako računate slučajeve. Zatim Ukrajina 7 slučajeva, Rusija 6, Turska 4 slučaja za koja nije izrečena kazna, Azerbejdžan 2 slučaja, a zatim jedan broj zemalja sa samo po jednim slučajem, kao što je Malta itd. Gutierrez je 4. i 5. decembra ove godine učestvovao na konferenciji o ubijenim i nestalim novinarima koja je održana u Gračanici i Prištini. Ja sam rekao tokom konferencija koje smo imali ovde na Kosovu da sam veoma ponosan na aktivnosti koje sprovode članovi naših udruženja u obe zemlje. Znate, i Asocijacija novinara na Kosovu i Asocijacije i trgovinska udruženja u Srbiji su uspeli da udruže svoje snage i da ostvare saradnju, jer to nije etničko pitanje, to nije nacionalno pitanje, to je novinarsko pitanje. Novinari bi trebali da budu zaštićeni i dokazali smo i pokazali da novinarske organizacije iz obe zemlje su sposobne da se zajednički bore kako bi došli do istine. Mislim da je to jedan odličan primjer i za političare. Ricardo Gutierrez, generalni sekretar Evropske federacije novinara, bio je gost 365. emisije Slobodno Srpski, koja se emituje na kanalima Nezavisne TV mreže, Radio televizije KIM i Javnom servisu Kosova, Radio televiziji Kosovo 1 i 2.